braći i sestre, Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Evo ovu noć, kada se rađa Hristos i u našim srcima i u svetu, želimo kao bratstvo ovoga hrama da svima vama, parohijanima i svima stanovnicima ovoga grada poželimo srećan i blagosloven praznik. Hristos se rodi. Želimo da svi u toku naredne godine imate blagoslov Boži, da vam Gospod podari u izobilju zdravlja, da vam podari zdravu i dobru i poslušnu decu, da vas blagoslovi na poslovima koje radite, a vi da ne zaboravite ime Božije, da dolazite u Sveti hram nedeljom, da uznosimo zajedno molbe i zahvalnosti Bogu za sve ono dobro, pa i nekad i što nije dobro što nam daje u životu, jer sve, braće i sestre, je na naše spasenje. Ovaj badnjak koji večeras palimo i svake godine palimo u Srbiji označava i simboliše ono drvo koje je Josip izlomio da bi ugrejao svoga sina Isusa. I mi, želeći da učestvujemo zajedno sa njim, da ugrejemo jasle i novorođenog mladenca, palimo badnjak i sećamo se na taj događaj kada su se anđeli javili pastirima i objavili vest da se rodio spasitelj sveta. Braćo i sestre, smrt je pobeđena. Bog je postao čovek, uzeo ljudsku prirodu u punoći, osim greha sve, i prineo sebe na žrtvu da bismo i mi, rađajući se u ovom svetu, rađali se za život večni. I to je smisao naše hrišćanske pravoslavne vere. I da se ne završava sve na paljenju badnjaka, nego da se završava na tome da se Hristos na neki način uz našu pomoć useli u srca naše. Bilo bi lepo da sutra u ovom broju, hvala vam što ste došli u ovom broju, dođemo i na svetu liturgiju i da se zajedno pričestimo telom i krvlju Gospodnjom, i tako ćemo biti jedno sa rođenim bogomladencem. Amin. Hristos se rodi, braće i sestre, mir Boži.